Najznačajnije ulaganje u državne puteve na teritoriji opštine Babušnice je na putnom pravcu Pirot-Leskovac. Ovaj državni put javno preduzeće Putevi Srbije rekonstruiše poslednjih nekoliko godina u fazama. U Babušničkoj opštini u toku su radovi na deonici državnog puta Pirot-Babušnica i deonice Babušnica-Svođe kod sela Ljuberađa. Završetkom ovih radova u potpunosti će biti završena rekonstrukcija puta prvog reda koji povezuje Pirotski i Jablanički okrug. I na ovoj deonici se kompletno menja kanalizaciona i vodovodna mreža, sve tri vodovodne mreže i mreža Najsusa i mreža kojom upravlja opština Babušnica, ali i seoski vodovod u dužini od oko 1 km, tako da su ta značajna ulaganja koje finansira javno preduzeće Putevi Srbije i to je neki, očekujemo u narednih mjesec dana završetak radova, kompletne deonice i primopredaju radova. Ova deonica je obuhvatala pojačanu rekonstrukciju u okviru kojeg se kroz seoske sredine je rađen i trotoar i rasveta, tako da je možda to najbolja deonica puta državnog u našoj opštini. Treći putni pravac državnog reda koji je značajan za Babušnicu je ka Zvonačkoj banji. Prošle godine rekonstruisana je deonica u dužini od 4 km od Raljina do Strelca, ali je ostalo još 8 km neuređenih. Stojčićeva kaže da su razgovori u Ministarstvu građevinarstva i infrastrukture urodili plodom. Projekat se radi od manastira Poganovo do sela Preseke i nadamo se u nekom narednom periodu da će se odobriti taj projekat i naravno to je jedina deonica koja je ostala a nije rekonstruisana od naših državnih puteva. A svakako mi smo za dve godine dobili uređenje skoro 28 km državnih puteva, što je ogromna investicija za opštinu Babušnica, negde oko 1.200.000.000 dinara je u pitanju vrednost radova. Imali smo sanaciju dva ozbiljna klizišta i jako smo zahvalni državi na toj pomoći koja je veoma značajna za našu opštinu, obzirom koliki je naš budžet, mi ne bi mogli da uredimo puteve tim budžetom. Podsećam, opština Babušnica prostire se na velikoj površini i ima skoro 300 km dugu putnu mrežu. Lokalni putni pravci obnavljaju se iz budžeta koji na godišnjem nivou iznosi oko 700 miliona dinara i neophodno je taj novac ravnomerno, ali po prioritetima raspodeliti na sve segmente života Babušnice.